Zdravo, gospodo investitori i trgovci. Sa vama informaciono-analitička služba System Guru Markets. Počnimo sa opštim podacima o kompaniji. Malo dalje ćemo detaljnije proučiti svaki parametar. Ako je potrebno, video je moguće zaustaviti. Možete detaljno pogledati svaki indikator korporacije koja se proučava. Sada ćemo pogledati trenutne pokazatelje učinka kompanije. The Walt Disney Company, ticker, DIS. Ova recenzija je napravljena na osnovu informacija od 5. avgusta 2025. Po klasifikaciji Guru Markets organizacija The Walt Disney Company pripada pod kategoriji Creation, u proceni učestvuje 25 kompanija. Ukupan rezultat kompanije je 5,5 od 10 bodova. Prosječna ocena za podkategoriju 1,9 poena. Ako se posmatra široko u okvirima berze uopšte. Možete vidjeti da je prosječna ocena za američku berzu u celini 1,7 poena. Protiv ocene od 5,5 for Walt Disney Co. Upoređujući dinamiku cene akcija kompanije Walt Disney Co. i preduzeća podkategorije. Vidimo da preko 12 mjeseci akcije The Walt Disney Company pokazao dinamiku od 27,4%. Naspram dinamike cena u podkategoriji 64,7%. Tržišna kapitalizacija preduzeća The Walt Disney Company iznosi $214,52 milijarde. A kapitalizacija podkategorije je $784 milijarde. Knjigovodstvena vrednost kompanije procenjena je na $104,26 milijardi. A kapitalizacija podkategorije je $141 milijarda. Upoređujući udeo tržišne i knjigovodstvene vrednosti vidimo sljedeće. Zauzeti deo Walt Disney Co. u podkategoriji u slučaju procene tržišne kapitalizacije iznosi 27,349%. Kapitalizacija knjigovodstvene vrednosti je 74,182%. Ocena učešća preduzeća u tržišnoj i bilansnoj kapitalizaciji podkategorije dobro, 1 bod. Financijske obaveze analizirane organizacije iznose $42,738 milijardi. Dug prema knjigovodstvenoj vrednosti iznosi 41% kapitala. Ocena nivo duga kompanije, dobro -1 bod. Odnos tržišne vrednosti preduzeća i dobiti je 24,1. Sa prosekom za podkategoriju 39,2. Ocena odnosa tržišne vrednosti preduzeća i dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji dobro, 1 bod. Profit za posljednjih 12 mjeseci iznosio je $8,908 miliona. Očekuje se da će projektovani profit za narednih 12 mjeseci biti $11,498 miliona. Procena pokazatelja očekivane buduće dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji dobro, 5 poena. Odnos vrednosti preduzeća i prihoda je 2,3. Prosek u podkategoriji je 4,8. Procena odnosa tržišne vrednosti i prihoda u poređenju sa preduzećima u podkategoriji dobro -1 bod. Prihod za posljednjih 12 mjeseci bio je $93,58 milijardi. Očekuje se da će projektovani prihod za narednih 12 mjeseci biti $114,660 miliona. Procena očekivanih budućih prodajnih cifara u poređenju sa ciframa u podkategoriji dobro, 5 poena. Prodajna marža je 9,5%, sa prosekom za podkategoriju od 12,1%. Ocena rentabilnosti prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan, 0 bodova. Učešće kompanije u broju zaposlenih u podkategoriji je 68,37%.
Ovo je 150% više od tržišne kapitalizacije. Iznos tržišnog kapitala po zaposlenom u kompaniji je jednak $921.000. A u podkategoriji ima $2.302.000. Ocena obima tržišnog kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro, 5 poena. Dobit kompanije po zaposlenom je $38.200. Prosek podkategorije $58.700. Procena dobiti po pojedinom zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan 0 bodova. Prihod kompanije po zaposlenom je $402.000. Podkategorija $484.000. Ocena obima prodaje po pojedinom zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan 0 bodova. Akcije na prodaju učestvuju sa 1,2%, sa prosekom za podkategoriju od 2%. Tehnički indikator RSE14 pokazuje nivo od 49% za kompaniju Walt Disney Co. Dok je u podkategoriji ovaj nivo 43%. Trenutna cena akcija kompanije je približno $119. Konsenzus procena cene za akcije kompanije je približno $135. Pogledajmo tabelu narudžbi, koja je dostupna minus veza do nje u zakraćenom komentaru. Tabela narudžbi sadrži apsolutno sve odluke koje je ove sezone doneo informaciono-referentni sistem Guru Markets. Pristup tabeli porudžbina je slobodan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Kao rezultat analize zaliha The Walt Disney Company. Informacioni i referentni sistem ocjenjivanja Guru Markets donosi se odluka. Ne otvarajte posao, jer je trenutni video pregled. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video i što ste koristili informacioni i referentni sistem iz Guru Markets.